Poslednja ovogodišnja akcija Crvenog krsta Vrnjačka banja u kojoj se prikuplja krv organizuje Udruženje građana Novoselac i Mesni odbor Crvenog krsta Novo selo u okviru Nedelje humanosti i zdravlja. Akcija dobrovoljnog davanja krvi je organizovana u saradnji sa transfuzijom krvi Kliničkog centra Kragujevac. Ja se u ime službe za transfuziju krvi Kliničkog centra Kragujevac, pacijenata naravno naše bolnice, najsrdačnije zahvaljujem organizatorima i dobrovoljnim davaocima iz Novog sela, koji su izuzetno pokazali ove godine, kao i svih 5 godina od kako sa vama sarađujemo, humanost. Opredeljeni su, znači, da pomognu ljudima u nevolji, u bolesti, i ono što bih naročito istakla, to je da je jako visok procenat davalaca u odnosu na broj stanovnika u ovom vašem kraju. Mi smo ove godine po drugi put ovde među vama, uoči praznika, božićnih, novogodišnjih, kada je jako bitno da imamo dovoljne stabilne količine krvi za potrebe pacijenata, za potrebe osoba koje se leče nakon povreda ili nekih drugih stanja. I ovog puta, kao i prethodnih puta, svih 5 godina, znači, akcija se jako uspešno odvija, već je 10 ponudilo krv i mi očekujemo da će biti do 40 davalaca, 40 jedinica krvi prikupljena na ovoj akciji u Novom selu. Ovo je 15. akcija dobrovoljnog davanja krvi 2017. godine, a druga u Novom selu, održana u osnovnoj školi Bane Milenković. Meštani su odazivom pokazali da su svesni važnosti davanja krvi. Za sada je dobar odziv. Nadam se da će do kraja, do 12 sati, da dođe negde oko 30 davalaca. I žela bih da pozdravim Crveni krst Vrnjačke banje i sve građane Vrnjačke banje i ove davalce koji su došli da daju krv, kao i sponzore koji su pomogli da ova akcija zaživi. Znači, danas imamo zahvalni ručak negde oko 12 sati, gde će se doći sponzori da im se uruče neka priznanja, a svim građanima i meštanima Vrnjačke banje čestitam nastupajuće božićne i novogodišnje praznike. Akciji se odazvalo 25 članova, od toga su 23 dala krv. Prikupljena krv namenjena je pacijentima sa teritorije opštine Vrnjačka banja koji se leče u Kliničkom centru Kragujevac.